Zdravstvo je ozbiljno skupa stvar, ali država se trudi da obezbijedi zdravstveno osiguranje i za nezaposlene, poručila je predsjednica Srpske Željka Cvijanović. Istakla je Cvijanovićeva da se u ovom sektoru vuku neki stari dugovi, ali da će se država u nekom momentu opredijeliti za otpis određenih stvari i prethodnih dugovanja ili za neki drugi model, što ostaje da se definiše. Mi živimo u državi u kojoj se trudimo, dakle, da obezbijedimo zdravstveno osiguranje i za one koji su nezaposleni. Naravno, i da pri tome svi imaju, dakle, pristup zdravstvenom osiguranju bez obzira na koju visinu se, dakle, plaćaju obaveze kad je u pitanju plata. Prema tome, ovo je jedan sistem koji je mnogo drugačiji od zakladnog sistema. Tamo platite paket zdravstveni i u skladu sa tim uplaćenim, dakle, paketom možete da imate tu i tu uslugu zdravstvenu. Ovdje imate svaku zdravstvenu uslugu. Prema tome, uvijek će biti problema u okviru zdravstva da se izmiruju obaveze. Što se tiče zdravstvenih ustanova, kod pojedinih stvarno ti se porezi doprinosi kao dugovanja vuku iz nekog prijašnjeg perioda. Jednostavno se to akumuliralo i Poreska uprava shodno zakonu o poreskom dugu ima obavezu da knjiži kamatu i tako dalje, tako da je to jedan sistemski, da tako kažem, problem. Mi smo razgovarali sa ministarstvom financija i u vladi tražili niz rješenja. Vidjet ćemo šta je najoptimalniji model. Ono što je suština toga da su to novci Republike, bez obzira da li Republika išla u pravcu da se zaduži ili da traži neko drugo rješenje, ti novci će ostati u Republici. Neće oni nigdje dalje, jer se vraćaju ponovo u poreski sistem, vraćaju nam se u zdravstvo. Napomenula je ona da će u zdravstvu uvijek biti problema kada je riječ o izmirivanju obaveza, jer imaju humaniju dimenziju u ovom sektoru i širok pristup u zdravstvenoj zaštiti, a to je i njihovo opredjeljenje. Kada je riječ o javnim preduzećima poput Šuma i Elektroprivrede, u dosta boljoj su situaciji od zdravstvenih ustanova kada je riječ o financijama, istakla je Cvijanovićeva. Mi ovdje govorimo o djelatnostima koje su profitabilne, koje mogu da izdržavaju ovo društvo, koje mogu značajan iznos novca da ubrizgavaju u budžet Republike Srpske da bi taj budžet mogao bolje da servisira. I penzionere, konačno, s obzirom da je penzioni fond ušao, dakle, u budžet Republike Srpske, i plate budžetskim korisnicima, to znači i prosvjetne radnike, i radnike u pravosuđu, i radnike u policiji. Dakle, o tome ja govorim. Ta preduzeća imaju potencijal. I slažem se sa svim mjerama vlade koje podrazumijevaju da ćete mijenjati ljude dok ne dobijete one ljude koji razumiju logiku. A logika je morate poslovati pozitivno, imate u rukama važan resurs, dužni ste da odgovarate za ono što ne uradite dobro, imate odgovornost prema vladi koja je vaš vlasnik, imate odgovornost prema društvu i svakom građaninu Republike Srpske. Prema tome, dok ne dođemo takvih ljudi, treba da se mijenja. Navela je ona da ne treba zaključavati javna preduzeća koja su važna za privredni i društveni život Srpske, sve dok imaju šansu da radi.